posvećeno našoj velikoj pesnikinji sa brdovitog Balkana, Desanki Maksimović. Duga se retko rađa. Draga moja sa visine plave, čekaš sa čežnjom viteza zelenog, ucvetalih misli vreme ne meriš na sate. Kome da se tužimo? Razgrađuju crkvene porte, nestaju bajke i mesečeve zore, umjesto braće i sestara, deci daruju igračke skupe. Više niko vremena nema i ne traži pomilovanje za pokošene trave i posečene glave, za pogubljene uspomene, za izbrisane dane. Zaboravljamo kako izgleda izlazeće sunce, kako diše zemlja posle kiše, šta to beše stisak prijateljske ruke. Trajemo sa strepnjom i mirisom dalekih lepota, žedni razgovora u zemlji nekoj na brdovitom Balkanu. A tebi, draga moja, hvala za darovanu tajnu, za reku od nemira, za muziku reči što u meni svira, za pozdrav što ga donese pesnik ispod tvoga šešira.